Sportski čas pod nazivom Ispravi se održan je danas u sali osnovne škole Stari grad. Ovaj čas je edukativna akcija koja će trajati do maja 2012. godine i koja će se za to vreme sprovesti u školama širom Srbije. Projekat je pokrenut zbog zabrinjavajućih podataka o broju dece koja imaju problem sa kičmom. Ova akcija se sprovodi u organizaciji Vine štediše osiguranja uz podršku Ministarstva omladine i sporta, koje ga je pokrenulo sa ciljem da učenicima osnovne škole predstavi važnost bavljenja sportom, kao i da deci koja već imaju deformitet kičme pomogne u rešavanju tog problema. Ono što mi želimo da poručimo deci jeste upravo to. Ono što poručujemo njihovim roditeljima preko edukativnog materijala koji ćemo danas podeliti jeste dajte decu na sport. Zašto odbojka? Odbojka je drugi po redu od sportova, drugi na listi koji se preporučuje za pravilan rast i razvoj, a posebno kičmenog stupa. Prvi je znati i sami plivanje, ali nema uslova za plivanje u svim sredinama. Odbojka je nekako univerzalna, ne treba vam velika logistika da biste organizovali takvo bavljenje, takvu fizičku aktivnost. Pored lekara i profesionalnih igrača odbojke, učenicima osnovne škole su na svom primjeru prednosti odbojke za pravilno držanje tela pokazali i njihovi vršnjaci koji su odigrali egzibicioni odbojkaški meč. Odbojka za mene je bitna zato što ovdje trošim najviše vremena i jako mi puno doprinosi zdravlju i pravilnom razvijeću. Gde radije, treniraš ili provodiš vreme za kompjuter? Pa za kompjuter slabo provodim vreme jer nemam vremena, a naravno radije trenirati. Koliko treniraš? 5 godina. Koliko dnevno? Pa dnevno po 2,5 sata. A šta misliš o ovoj akciji, je li neophodna? Pa ne znam da li je neophodna, ali svakako će deca shvatiti zašto je odbojka bitna. Sistematski pregledi sprovedeni u osnovnim školama pokazuju da u nekim sredinama čak 70 do 90% dece uzrasta od 11 do 14 godina ima krivu kičmu. Do deformiteta kičme dece u ovom uzrastu, koja naglo rastu i razvijaju se, dolazi zbog nedovoljne fizičke aktivnosti, nepravilnog držanja i dugog sedenja. Ukoliko rast ne prati adekvatna mišićna snaga, pojavljuju se deformiteti ili naglo pogoršanje ako je deformitet već prisutan. Nedovoljna fizička aktivnost je glavni razlog nepravilnog razvoja koštano-mišićnog sistema, pored nepravilne ishrane i prevelike emocionalne napetosti.